Kao u filmovima, crnogorski putevi često liče na scene iz serijala Brz i bijesan James Bonda, gdje se dosežu velike brzine u vožnji. No, čak ni u filmovima, glavni junaci često nemaju srećan kraj, pa je tako i na našim putevima, gdje se sve više gine. Saobraćajne nezgode sa smrtnim ishodom ili teškim posljedicama su slike koje su od početka godine česte na crnogorskim cestama, a crnom bilansu na putevima najviše je doprinjela brzina. Od početka godine u saobraćajnim nesrećama smrtno je stradalo 20 osoba, a živote uglavnom gube mladi ljudi. To je užasno i zaista teško mogu da shvatim i da prihvatim da to može da se dešava. Mislim da nije samo kriva policija, ali mislim da je to sveukupno problem društva. Dakle, treba popraviti i saobraćaj, i infrastrukturu, ali boga mi i kulturu vozača. Ne paze, napiju se možda ili nešto, pa onda ne gledaju kako voze i to je to. Prebrza vožnja, možda u večernjim satima malo alkohola više i onda gotova nesreća. Pa prosto ljudskim faktorom i prebrza vožnja, to je očigledno. To je tuga. Znači, jedna nepažnja, bahatost, greot, mladost odlazi. Sve više saobraćajnih nezgoda sa smrtnim posljedicama kojih smo svjedoci od početka godine je nešto što cjelokupno društvo treba da zabrine, a nadležne da podstakne da budu rigorozniji po pitanju kazni. Taj trend je nešto nepovoljniji nego iz prethodnih godina, dakle on se samo povećava, ako izuzmemo period korone kada je bio u padu, uglavnom je trend rasta, tako da je sigurno vrijeme da se nešto po pitanju bezbjednosti i preventive preduzme. Velika brzina, nepažnje i dekoncentrisanost osobe za volanom su, kaže Radojević, najveći uzrok nezgoda, pa poručuje da sa trenutnim i budućim učesnicima saobraćaja treba razgovarati. Kada su veće brzine, tada su i veće posljedice očekivano iz razloga što se oslobađa velika količina kinetičke energije pri sudarima dva vozila i dolazi do većih, da kažemo, posljedica kako materijalnih, tako i nematerijalnih, što je nama i ključno zaštita ljudskog života prije svega. Saobraćajnih nezgoda je sve više, pa je nužno, smatra vještak, formirati agenciju za bezbjednost saobraćaja koja bi morala da kontroliše situaciju i bavi se preventivom. Kod nas ona još uvijek ne postoji. Kakav je trend rasta saobraćajnih nezgoda na našim putevima, koje su posljedice, pogotovo u ovom prvom kvartalu kojih smo svjedoci, sigurno je vrijeme da se porazmisli o toj ideji, da se da država stane iza takvog projekta i da se krene u realizaciju neke agencije koja će se baviti pitanjima bezbjednosti i strategijom na 10 godina sljedećih da se broj žrtava smanji. Apeli stižu iz uprave policije. Napominju da će i u narednom periodu, naročito u susret ljetnoj turističkoj sezoni, kada je frekvencija saobraćaja povećana, nastaviti sa preventivnim i represivnim aktivnostima u cilju smanjenja broja saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama. Apeluju na vozače da svoju vožnju prilagode uslovima na putu i da savjesnom i pažljivom vožnjom doprinesu kako svojoj, tako i bezbjednosti ostalih učesnika u saobraćaju.